Rvački klub Potisje iz Kanjiža bio je u subotu 10. septembra domaćin i organizator drugog međunarodnog memorijalnog rvačkog turnira Rudolf Balaša. Sionirski ekipni turnir je organizovan sa skromnijim brojem ekipa nego prošle godine, ali istrajava u negovanju sećanja na jednog od osnivača kluba, takmičara i međunarodnog sudiju koji je bio veliki pregalac u rvačkom sportu. Ove godine već drugi put smo prihvatili izazov da organizujemo memorijalni turnir Balaša Rudolf u znak sećanja našeg velikog rvača, odnosno čoveka koji je doveo rvanje našoj zajednici u opštinu Kanjižu 1963. 4. 5. godine, kada je i on postao jedan od osnivača našeg rvačkog kluba. Prošle godine imali smo više sponzora i veću podršku, a ove godine, pošto smo ostali sami, odnosno zajedno sa lokalnom samoupravom što se tiče organizovanja ovog prvenstva, nismo mogli pozvati 7, odnosno 8 ekipu iz inostranstva i iz Srbije, pa smo ostali na broju 4 i tako pozvali iz Boče, iz Republike Mađarske, jednu ekipu. Pored njih tu su još sa nama rvači iz Novog Sada, iz Sente, iz Kanjiže, naravno, mi kao domaćini. Ovo takmičenje, odnosno ovaj turnir, izuzetno dobro služi za procene da li smo dobro radili u poslednjim mesecima pre početka prve lige Rvačkog saveza Srbije i da utvrdimo u zadnjim momentima, da tako kažemo, na koji način još možemo unaprediti ili na koji način možemo još postići bolje rezultate u prvim kolima prve lige i eventualno da još korigujemo nedostatke što se tiče pripreme naših rvača. Ekipa Potisja triumfovala je na Strunjači u sportskoj hali Banja Kanjiža i osvojila pobednički pehar. U finalnom meču Potisje je za nijansu bilo uspešnije od ekipe Novog Sada, jer je rezultat bio 4-4, ali su takmičari Potisja imali bolji bodovni saldo 19-17. Za treće mesto Senta je bila uspešnija od ekipe Boče 5-3. Prethodno u polufinalnim mečevima Potisje je bilo uspešnije od Sente 5-3, dok je Novi Sad nadvisio Boču 6-2.